Zdravo svima, dobro došli u još jednu lekciju. Ovaj put imamo još jedan trougao i zadatak nam je izračunati neku dužinu Q. Poznata nam je horizontalna dužina, to je 500 mm i vertikalna 650. Isto nam je zadat ugao 30 stepeni koji neku krivu razdvaja od horizontalne prave linije. Znači, ako nam je odavde do ovdje 30 ova linija, to, pošto je ova prava, njih dvije skupa, ova sva neku deblju razliku. Ok. Ova crvena prava i ova dole, to je 90 stepeni. Pa ako je odavde do ovdje 30, znači ovo će biti 60. Jer je 30, 60, 90. Evo, pretpostavit ću sad da je ovo neki pravi ugao. Znači, samim ti ovo je 30 stepeni. I sada ću lagano izračunati sinus, kosinus, tangens. Izračunao sam sve. Uzeo sam obzir da je 650 hipotenuza, jer je nekako najveća, a da su Q i 500 katet. Ja sam izračunao sinus, radio sam znači ona koja nema veze sa kroz kosa, to je zapravo Q kroz 650, sinus 60, i Q jednako korijen istri kroz A puta 650, to je 325 korijen istri. Mislim da bi se kosinus dobio isti, da sam radio sa kosinus 30, jer kosinus 30 isto što je sinus 60, u tom slučaju bi bilo opet Q kroz 650. Kosa kroz, odnosno kateta kroz hipotenuza. Ali, pazite ovo sad, radio sam tangens i pazite što sam dobio. 500 korijen istri. A gore sam dobio 325 korijen istri. Za oni koji ne znaju, 325 korijen istri je malo više od 500. Znači, ovo je 500 korijen istri, to je dosta više od 500. Dobro, šta sam radio? Znači, tangens, ovo sam uzeo da je nalagla, a naspram je bila Q. I onda sam računao Q da je 500 korijen istri. Zar je moguće? I onda sam, kad sam vidio da ova dva se ne slažu, odlučio se da računati, riješiti ovo Pitagorovu teoremu. I to sam radio, znači, hipotenuza na kvadrat jednako je Q na kvadrat plus 500 na kvadrat. Ovo sam izračunao lijepo, puta minus 1. Ovo mi je bilo mrško pisat. I dobio sam da je Q jednako je 415,33 mm. I koji udar je sada tačan? Niti jedan je tačan. Zato što ovaj trougao uopšte nije pravilo. Kako to znam? Pa zato što ništa ovo nije tačno, znači ništa se ne slaže. Vidio ste u ranijim primjerima da sve se isto dobro preko sinusa i kosinusa i tangensa i Pitagorove teoreme. A ovdje nijedan rezultat nije isti. Što znači da ovo ne možemo ovako raditi. Kako ovo zapravo radimo? Da bismo ovo izračunali kolika je dužina Q, potrebno je da koristimo nešto što se zove kosinusna teorema. Kosinusna teorema kaže, ako imamo neku pravu dužine A, recimo ovdje gdje je 650 da je A, a ovdje gdje je 500 da je to B. Imamo ugao između njih, to će kod nas biti 60 stepeni. To sam već vidio malo prije. To je zapravo tačno. Što kaže kosinusna teorema? Kaže da je neka treća stranca, dužina neke treće strance, to je ovo, što sam ja označio sa Q. Ovo ja, da ne bude dileme, ovo ja. Kaže da je Q jednako je korijen iz A na kvadrat, to je ova prva stranca, plus B na kvadrat
to je dužina druge stranice, minus 2 puta a puta b puta ugao između stranica a i b. A ugao između stranica a i b je 60 stepeni. Pardon, kosinus ugla između stranica a i b. A to je kod nas kosinus 60 stepeni, kao što vidimo ovdje. Dobro. Ajmo to primijeniti na naš slučaj. Kod nas je a, rekli smo, a je 650. Pa će ovo biti 650 na kvadrat plus b na kvadrat, a to je 500 na kvadrat minus 2 puta 500 puta 650 i još puta kosinus 60, a kosinus 60 je 1/2. Evo, to je 600, 500, 500, minus 2, 500, dobro. Dobili smo 589,49. Znači, Q je jednako 589,5 mm. Tako se ovo računa. Znači, kad imate neki trogao za koji vidite da nije pravouglý. Znači, kako vidite da nije pravouglý? Pa vidite da je crtež nekako bahat, gdje ovo sigurno nije 90 stepeni, ali ja sad uzeo razmatranje. A ako niste sigurno na prvi, uradite sinus, uradite tangens, uradite Pythagoreovu teoremu, vidite da nisu isti rezultati. Šta je ovdje? Znači, može se ovo riješiti na drugi način, na ovaj način koji sam bar ja skonto da se može riješiti. I sad ćemo to i dokazati. Ovaj drugi način je efikasan zato što ćemo u njemu malo složenije koristiti ova pravila sa sinusima, kosinusima i tangensima nekog ugla. Na primjer, vi u statici ne dobijate baš uvijek neki pravouglý trogao, neki ugao i izračunate šta je ovo i šta je ovo. Vi zapravo dobijate, na primjer, ovdje trogao, a vama treba neki ugao koji je ovdje negdje. I onda vi nizom troglova koji imate nekih 100 troglova, ovako, i onda vi dobijate ugao po ugao, računate sve preko istog napravo sinus, kosinus, tangens i dobijete koliko je ovaj ovdje alfa u odnosu na ovog ovdje alfa. To se najviše primjenjuje kod rešetki zato što rešetke predstavljaju niz međusobno spojenih troglova.